U Novom Sadu danas promenljivo oblačno vreme sa pljuskovima. Jutarnja temperatura iznosila je 17 stepeni, maksimalna dnevna do 25. Slab zapadni povetarac duva brzinom do 1 metar u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1013 milibara. Sutra u našem gradu pretežno sunčano i bez padavina. Jutarnja temperatura iznosit će 17 stepeni, dok će maksimalna dnevna biti 29. Slab južni vetar duvaće brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1012 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da je u plastenicima u toku proizvodnja toploljubivih povrtarskih kultura, paradajza, paprike, krastavca, kod kojih je u ovom periodu neophodno redovno sprovoditi mere nege i zaštite od bolesti i štetočina. S obzirom na vlažno vreme, postoji opasnost za lokalnu pojavu pegavosti i krastavosti plodova, koju je moguće na vreme sprečiti. Tu nam opet ostaju na raspolaganju primjena najefikasnijih preparata poput bakarnih preparata, fungurana ili nekog drugog, voditi računa o dozi i pravovremenoj primjeni kako bi preventivno to sve odradili u narednom periodu, ali samo ako nastavi vlažno i toplo vreme. Ako nastavi toplo vreme sa niskom vlagom, tih problema u budućnosti neće biti. Nestabilno vreme očekuje nas i u narednih 5 dana. Pretežno sunčano bit će u sredu, dok će već u četvrtak ponovo biti uslova za padavine. Vikend bi prema najavama meteorologa mogao proteći bez kiše. Najniža dnevna temperatura bit će izmerena u četvrtak, 27 stepeni, a najviša sutra 29. Biometeorološke prilike nepovoljno će uticati na astmatičare, nervne bolesnike kao i osobe sa varirajućim krvnim pritiskom. Kod meteoropata moguća je pospanost, neraspoloženje, kao i bolovi u kostima i zglobovima.